Ja ću ukratko da iznesem u kojoj smo sada fazi u pogledu izgradnje regionalnog sistema za upravljanje otpadom i pokušat ću da objasnim koja je procedura kod izgradnje ovakvih sistema, pošto već nekih 4-5 godina pričamo o izgradnji regionalne deponije, ali još nemamo regionalnu deponiju. Smatram da je veoma bitno da se objasni u stvari kako se dolazi do jednih ovakvih sistema i zašto je to bitno za nas. Deponije treba da se izgrade na regionalnom nivou zato jer i ekonomski i financijski, a i u ekološkom smislu su ove investicije povoljnije nego kad se grade deponije na lokalnom nivou, to je kad se grade manje deponije, ali tu se dolazi do problema u smislu formiranja regiona, to jest najteže je formirati region, najteže da se opštine dogovore oko toga pod kojim uslovima i na koji način će zajednički riješiti problem otpada. To smo mi uradili. Kao prvo, potpisali smo međuopštinski sporazum o saradnji opština vezano za formiranje regiona za upravljanje tvrdim komunalnim otpadom i nakon toga smo bili u prilici da krenemo sa izradom potrebnih projekata i tehničke dokumentacije. Prvi projekat koji smo izradili je bio regionalni plan upravljanja otpadom, koji sadrži detaljnu analizu trenutne situacije u pogledu količine i sastava otpada, udaljenosti naselja i sl. Na osnovu koji smo došli do mera koje region treba da preduzme. Sa tim planom smo saznali u stvari gde bi trebalo orijentaciono da se nalazi regionalna deponija i koji prateći objekti treba da se izgrade, što još dodatno otežava izgradnju ovakvih sistema. Skoro kod svakog ovakvog plana treba da se donese istovetna odluka na skupštinama svake opštine regiona, ali taj plan je i na kraju usvojen na svakoj skupštini opštine našeg regiona i nakon toga smo bili u prilici da radimo na izboru lokacije koji je bio isto jedan veliki i kompleksan zadatak jer smo trebali da izaberemo lokaciju regionalne deponije koja će obslužiti minimum 20 godina i koja je u skladu i sa našim propisima, isto tako i u skladu sa evropskim standardima. Dosta vremena nam je trebalo da dođemo do izbora lokacije, ali sad možemo da kažemo da imamo veoma adekvatnu lokaciju za izgradnju regionalne deponije. Odluka o izboru lokacije je doneta sredinom prošle godine i od tog momenta smo brzim koracima počeli da radimo na izradi tehničke dokumentacije. Kao što je već gradonačelnik naveo, prošle godine smo izradili urbanistički projekat, to je plan detaljne regulacije za parcelu gde će se izgraditi deponija, zatim izradili smo idejni projekat sa studijom izvodljivosti. Ove godine je grad uspešno riješio imovinsko-pravne odnose parcele gde će se izgraditi regionalna deponija, što znači da sada grad ima pravo vlasništva nad građevinskim zemljištem gde će se izgraditi regionalna deponija. I sad stižemo otprilike već do te faze da imamo potpunu finansijsku konstrukciju cele investicije. Tu bih voljela da naglasim da uz pomoć Ministarstva zaštite životne sredine uspeli smo da obezbedimo strane eksperte sa iskustvom koji nama sada rade na konačnoj verziji studije izvodljivosti sa kojim ćemo aplicirati kod IPA fonda za izvođačke radove. Revizija studije izvodljivosti treba da se završi do kraja ovog meseca. Sa tim projektom ćemo tačno odrediti sve elemente regionalnog sistema koji će se izgraditi u prvoj
fazi, zatim cijelu financijsku konstrukciju u pogledu izvora financiranja i naručit ćemo nakon toga ćemo naručiti glavne projekte za sve objekte koji će se izgraditi. Po planu glavne projekte ćemo izraditi do početka sljedeće godine, to je do februara sljedeće godine, i s tim će se stvoriti uslovi za raspisivanje tendera za izvođačke radove, što po planu treba da se završi sljedeće godine, a 2013. godine ćemo biti u toj fazi da možemo da započnemo sa izvođačkim radovima i da u stvari izgradimo ceo kompleks regionalnog sistema za upravljanje otpadom i da se pusti u rad regionalna deponija sa svim pratećim elementima. Što je bitno za ovaj projekat, naš projekat je u operativnom planu države za IPA treću komponentu, što znači da kad se otvori IPA treća komponenta, 80% nepovratnih sredstava možemo da obezbedimo za izgradnju cijelog kompleksa, što će se, kao što je rekao gospodin ministar, uz tehničku pomoć Ministarstva najvjerovatnije i desiti tokom sljedeće godine.